Svi problemi uzrokovani snežnim padavinama na teritoriji grada Vranja otklanjaju se brzo, a zimska služba Vranjskog komrada čisti sneg i danas od ranih jutarnjih sati. Na terenu je desetak ljudi i angažovana je sva potrebna mehanizacija. Sa početkom prvih padavina zimska služba JKP Komrada Vranje je odmah, znači po vremenskim neprilikama, izašla sa mehanizacijom koja uključuje Solaris 26 i Solaris 90 u ranim jutarnjim časovima i tokom dana je celog dana bila na terenu. Takođe u ispomoć su bili oko desetak radnika Komrada. Čistili smo trotoare, trgove, parkove, pešačke prelaze, a kao i društveno odgovorno preduzeće smo izašli van tog našeg programa i čistili lokacije da bi naši sugrađani lakše mogli da se kreću na trotoarima i pomenutim lokacijama. Od jutros je situacija dobra, tako da kažem, na terenu su angažovan, pomenuta mehanizacija, mašina, Solaris 26 i Solaris 90, tu su nekde oko 15 radnika koje uklanjaju sneg i led sa trotoara. Mašina Solaris 90 je, ajde ovako da plastično objasnim, je veliki traktor sa velikim braunikom dužine 2,5 metara i on, na mestima gde može da prođe, gde uslovi dozvoljavaju, prolazi i uklanja led, pravi staze. S druge strane, Solaris 26 je mala mašina, mali traktor, mobilna je, može da prođe na uskim kolovozima, na uskim trotoarima zapravo, i za sebe ima solarku gde se stavlja soj i rizla, baca se i onda se topi taj sneg i prave se staze. Vranjski komrad će i narednih dana biti angažovan na čišćenju snega sa javnih površina, a najviše probleme ima na zaleđenim trotoarima. Zimska služba je u komradu mobilna maltene 24 časa, znači pratimo situaciju i u zavisnosti od vremenskih uslova izlazimo na teren i preventivno delujemo. Sneg se uklanja sa trotoara i javnih površina, tako da će komunalna služba biti na terenu svakodnevno, a od građana se očekuje strpljenje s obzirom da su i za naredne dane najavljene padavine i niske temperature.